Obradović je kazao da su u autobuskoj stanici zadovoljni brojem polazaka i putnika tokom ljetnje turističke sezone, te da bi bilo poželjno ovakvo stanje tokom čitave godine. Ova godina da kažemo da je bila bolja nego sama godina možda posle korone, ali nije sigurno bolja, ne možemo reći sigurno da je najbolja, ali stanje je trenutno dobro, kada bi ostalo tako, bilo bi dobro. Svake godine se organizuju sezonske linije koje se obraćaju ka Primorju i sjeveru Crne Gore. Istakao je Bratović. Imate više linija i te linije traju do 1. septembra ili 1. oktobra, dok je taj sami, sve zavisi dok je sami prevoznik tu liniju uzeo i smatra da mu je sezone. Kada su u pitanju cijene, njih formira Ministarstvo saobraćaja i prevoznici, dok autobuska stanica kao pružalac usluga formira cijene peronskih karata. Cijene su jesu veće nego, na primjer, prošle godine, ali ne u znatno prevelikoj mjeri onoj koliko se kreće i druge neke cijene. Tako da jesu bile cijene, jer su prošle godine, na primjer, prije dvije godine je bila karta za Podgoricu 3,60, sada je već karta 4,20, do 4. Imamo jednog prevoznika koji je 4,70. Obradović od međunarodnih linija posebno izdvaja Nikšić Sarajevo, za koju kaže vlada najveće interesovanje. On savjetuje sve zainteresovane da ne rezervišu kartu, već da je kupe ranije. Karte mogu da se kupe online i zaista mogu, postoji to, a sad rezervacije u okviru Crne Gore se karte ne rezervišu, a na međunarodnom nivou možete da rezervišete kartu, ali sa najbolji način rezervacije karte je samo kupovinom karata, jer znate i sami da se dešava da ljudi rezervišu, ali da ne dođu i sami tim uzimaju mjesto zaista onome ko bi putovao. Autobuska stanica Nikšić je ocijenjena kao najbolja u Crnoj Gori, naročito kada je komunikacija sa građanima u pitanju. Pa Obradović apeluje na sve da se raspitaju koliko su im potrebne informacije. Kraj sezone donosi sa sobom brojne izazove, ali se iz autobuske stanice nadaju da će ih prevazići i bolje poslovati.